Da sam onog kobnog dana, presudnog za moju karijeru, poslušao samo savjet i otišao doktoru, sad bi bio na ovoj utakmici. Nudi usluge masaže, hidžame, kiropraktike, elektropunkture, akupunkture i sve vrste fizioterapeutskih usluga. Univerzitetska poliklinika u Brčkom? Ovo mi treba. Moram ih odmah posjetiti. I da znate, nikada, ali nikada nije baš sve izgubljeno. Kao i u životu, tako i kada je riječ o zdravlju. Uvijek postoji neko ko vam može pružiti stručnu podršku i put ka oporavku. U ovom slučaju, mladom i nesrećnom sportisti pomogao je diplomirani fizioterapeut Edin Kadić u zdravstvenoj ustanovi Univerzitetska poliklinika Brčko distrikt. Ako i vama treba provjerena medicinska pomoć, ne čekajte. Adresa je dobro poznata. Petra Kočića, broj 6, Brčko distrikt. Broj telefona 049 201 807. Ljubazno osoblje, organizovan prijem i obezbijeđen parking. Sve je tu. Za vas i vaše zdravlje.